Škaljarci harali Španijom. Policija dešifrovala poruke crnogorskog klana, provalili i klan i mušterije. Veliko poštovanje, dobrodošli na naš kanal, zapratite nas ako još uvijek niste i podelite ovaj video sa prijateljima. Istražitelji su nakon hapšenja pored brojnih računara, laptopova, pokupili i telefone koje su našli kod uhapšenih na Kanarskim ostrvima, gde su pronašli brojne poruke. Španska policija dešifrovala je brojne poruke na mobilnim telefonima uhapšenih škaljaraca na Kanarskim ostrvima, koji se sumnjiče za šverc više od 400 kg kokaina, na čijem čelu je Predrag Vujošević zvani Marko, vođa bande kradljivaca Pink Pantera, navodi Podgorički dan. Inače, ova grupa uspostavila je kanal za krijumčarenje kokaina na Kanarskim ostrvima. Također oni navode i da su škaljarci postali vodeća kriminalna organizacija u Španiji i nazivaju ih veoma opasnim i moćnim kriminalcima. Istražitelji su nakon hapšenja pored brojnih računara, laptopova, pokupili i telefone koje su našli kod uhapšenih škaljaraca, gde su pronašli brojne poruke. U prvi mah su vidjeli da se radi o šifrovanim porukama, a tim operativaca danonoćno je čitao i pokušavao da dešifruje poruke, kaže izvor i dodaje. Navodno, u porukama koje su uspjeli da provale, pronašli su dogovaranje mušterija i škaljaraca oko prodaje narkotika, cene, način preuzimanja. Čak su imali i nadimke pa su se na taj način lakše prepoznavali. Operativci sada pokušavaju da tačno otkriju koja je bila uloga svakog od uhapšenih. Pretpostavlja se da je ova velika akcija tamošnje policije, koja je aktivna od novembra 2020. godine, uspjela da rasturi ćeliju škaljarskog klana u Španiji. Na Kanarskim ostrvima razvijena je kriminalna organizacija koja pripada opasnoj mafiji crnogorskog klana Škaljari. Zvanično je saopšteno iz Guardia Civil pre nekoliko dana, gde su još naveli da je oduzeti kokain bio visoke čistoće, a da je njegova vrednost pola miliona evra u gotovini. Policija je uspjela da otkrije kako su funkcionisala ova ćelija škaljaraca, jer su od novembra prošle godine praćeni. Škaljarci su vodili raskalašan život, iznajmljivali su luksuzne stanove, odakle su distribuirali drogu koju su za njih rasturale lokalne bande, objasnio je ranije sagovornik i objasnio da je reč o delu crnogorske mafije, poznati su po trgovini drogom i brutalnosti. Podsjetimo, među četvoricom uhapšenih bio i vođa bande Pink Panther, poznate po pljačkama u najluksuznijim zlatarama u prvoj deceniji 2000-ih godina. Da je hapšenje pripadnika ćelije škaljarskog klana na Kanarskim ostrvima dobro odrađeno, govori i velika organizacija koja je učestvovala. Operaciju su zajedno razvile četiri grupe na Kanarskih ostrvima, specijalizovane za borbu protiv delikvencije i organizovanog kriminala, navode španski mediji i dodaju. Istražni tim imao je podršku UDICO Centralne nacionalne policije i tehničke jedinice sudske policije civilne garde, stručnjaka za analizu kriminala na Balkanu, agencije Europol, atašea za unutrašnje poslove ambasade Španije u Beogradu, policija Albanije i Crne Gore. Policija je oduzela luksuznu jahtu, 12 kriptovanih telefona, mašine za brojanje novca, mašine za vakumiranje, dokumentacija o kriminalnim poslovima. Da podsjetimo kako je pao mozak Pink Pantera zvani Marko Crnogorac na Kanarskim ostrvima. Predrag Vujošević, mozak pljačkaške bande, pao je na Kanarskim ostrvima zajedno sa četvoricom pripadnika škaljarskog klana. On je prilikom hapšenja iskočio kroz prozor vile, ali je ipak uhapšen. Predrag Vujošević, 47 godina, zvani Marko Crnogorac, kog su sve svetske policije označile kao glavnog šefa bande Pink Pantera, uhapšen je u Španiji na Kanarskim ostrvima. Sa njim su pala i četvorica pripadnika škaljarskog klana, kod kojih je policija pronašla 408 kg kokaina, kao i pola miliona evra u gotovini.
Kako su preneli španski mediji, ova grupa bila je pod prismotrom od prošlog novembra, kada su u dva navrata pokušali da operu više od 400.000 evra. Kada je čuo da je policija upala u luksuznu vilu u kojoj je živeo, Pink Panther je skočio kroz prozor, ali ga je policija uhvatila. Pretresom kuće pronađeno je 408 kila kokaina i pola miliona evra koji se dovode u vezu sa škaljarcima. Predrag Ujošević se povezao sa crnogorskim mafijaškim klanom nakon što je izašao iz zatvora u Francuskoj, gde je robijao zbog pljačke jedne manje juvelirnice. Inspektori utvrđuju kakva je tačno veza između Pantera i škaljaraca, navode španski portali. Uhapšenog Predraga Vujoševića svetske policije su označile kao glavnog šefa Pink Pantera koji osmišljava pljačke i vrbuje kradljivce za razbojništva. Inače, Pink Panteri su dobili to ime upravo zbog ekipe koju je predvodio Vujošević. Pink Panteri su dobili to ime upravo zbog ekipe koju je predvodio Vujošević prilikom pljačke juvelirnice Graf u Londonu. On je sa svojom bandom 20. maja 2002. godine opljačkao juvelirnicu Graf u Londonu i odneo dijamante vredne vrtoglavih 27 miliona evra. Tada su inspektori Scotland Yarda uspeli da uhapse jednog Vujoševićevog saučesnika. Kod njega je pronađen dijamant vredan 6 miliona evra koji je bio sakriven u kutiji za kremu, baš kao u kultnom filmu Pink Panther. Predrag Ujošević je uspeo da izbjegne to hapšenje, ali je već krajem 2003. godine pao u Nemačkoj. U toj zemlji je osuđen na 3,5 godine zatvora jer je u Frankfurtu opljačkao dve zlatare, iz kojih je ukrao satove i nakit vredan više miliona evra. Po izlasku iz zatvora Panter se nije smirio, pa je njegovo ime počelo da se dovodi u vezu sa nekom od najvećih pljački u Velikoj Britaniji, Francuskoj, Nemačkoj, Luksemburgu i Švajcarskoj. Navodno je upravo Vujošević organizovao pljačku juvelirnice u Parizu na Champs-Élysées, a dovodio se u vezu i sa spektakularnom krađom besnoslovno vrednih dragulja iz Luvra, koji nikada nisu nađeni. Također Vujošević je i u februaru 2018. godine u Švajcarskoj bio mozak pljačke zlatare u Luganu, kada su uhapšena trojica Srba, ali ne i on. Tokom suđenja, koje je počelo prošle godine, otkriveno je da je policija mesecima prisluškivala Srbe. Inspektori su prislušni uređaj postavili u auto jednog od osumnjičenih i tako sakupljali detalje planiranog razbojništva. Tokom praćenja snimljeno je više od 180 kontakata između članova bande, a uhvaćen je i samo jedan razgovor Vujoševića i saradnika. Suđenje je u toku, preneli su švajcarski mediji. Banda Pink Panteri, koju čine razbojnici Srbije, Crne Gore i regiona, za 22 godine postojanja opljačkala je 370 juvelirnica u 35 zemalja i iz njih ukrali nakit vredan 421 milion evra. Svaku pljačku Panteri su izveli gotovo na filmski način i nikada nisu nekoga povredili, a sa mesta razbojništva su bežali na skuterima, biciklama, električnim trotinetima. Prema informacijama iz Interpola, Panteri nemaju čvrstu organizaciju, već je čine ljudi uglavnom sa prostora Srbije, Crne Gore i Bosne i Hercegovine. Mnogi od njih je identifikovano i uhapšeno, čak i osuđeno, ali dragocenosti koje su ukrali skoro nikada nisu pronađene ili je nađen vrlo mali deo plena.